Rekonstrukcija objekta vile Miss Helena polako postaje stvarnost. Rekonstrukciju enterijera i frontalnog dela zgrade prema galeriji finansiraće pokrajinski sekretarijat za kulturu, a tim povodom objekat su posetili projektanti koji su obišli unutrašnje zgrade zajedno sa predsjednikom opštine Milošem Markovim, pokrajinskim poslanikom Predragom Ginculjem, direktorkom kulturne ustanove Katarinom Nikolić-Ralić i rukovodiocem odeljenja za urbanizam opštinske uprave Opovo Radetom Cvetanovićem. Predsjednik opštine je izrazio zadovoljstvo što će ovaj istorijski spomenik konačno dobiti svoju pravu namenu. Evo danas smo imali radni sastanak sa projektantima koji su angažovani po ugovoru od strane naše lokalne samouprave da uradimo projektno-tehničku dokumentaciju, a vezano za rekonstrukciju i adaptaciju vile Helena. Ovo je nešto o čemu se dugo razmišljalo, već i planiralo, ali stvorili su se napokon uslovi da može da se realizuje. Tako da mi smo dobili odgovornog projektanta koji će nam uraditi projektno-tehničku dokumentaciju za vilu Helena, da imamo spremnu dokumentaciju, da možemo aplicirati, a imamo sa druge strane i čvrsta uveravanja od strane predstavnika pokrajinskih nivoa vlasti da će ovaj projekat i biti podržan. Tako da ovo je sada početak jednog procesa, ali ja se nadam da ćemo vrlo brzo od izrade projektno-tehničke dokumentacije biti i podržani za finansiranje i ja se nadam da ćemo i do kraja ove godine krenuti sa radovima na rekonstrukciji i adaptaciji vile Helena, jer ovo je zaista jedan naš istorijski, kulturni objekat koji se nalazi u samom centru Opova. Do sada nije bio tema nekih aktivnosti, nije prosto bilo sredstava. Mi bi iz budžeta takođe teško možda pronašli novaca da ovo realizujemo, međutim sada imamo podršku pokrajinskih nivoa vlasti koji su prepoznali, koji žele da nas podrže na ovom projektu, tako da očekujem vrlo pozitivne rezultate uskoro i da ćemo krenuti sa radovima, nadam se, do kraja ove godine. Po renoviranju, ovaj prostor se planira za potrebe muzeja i gradske kuće.